I reče Gospod Mojsiju, isteši sebi 2 ploče od kamena kao što su bile prve, da napišem na tim pločama reči koje su bile na prvim pločama koje si razbio. I budi gotov za sutra da rano izađeš na goru Sinajsku i staneš predame na vrh gore. Ali neka niko ne ide s tobom i niko neka se ne pokaže na svoj gori, ni ovce ni goveda da ne pasu blizu gore. I iste sa Mojsije 2 ploče od kamena kao što su bile prve i ustavši rano izađe na goru Sinajsku kao što mu zapovedi Gospod i uze u ruku svoju 2 ploče kamene. A Gospod siđe u oblaku i stade onde s njim i povika po imenu, Gospod. Jer prolazići Gospod ispred njega vikaše, Gospod, Gospod, Bog milostiv, žalostiv, sporan na gnev i obilan milosrđem i istinom, koji čuva milost hiljadama, prašta bezakonja i nepravde i grehe, koji nepravda krivoga i pohodi grehe otačke na sinovima i na unucima do 3. i 4. kolena. A Mojsije brže savi glavu do zemlje i pokloni se i reče, ako sam našao milost pred tobom, Gospode, neka ide Gospod posred nas, jer je narod tvrdovrat i oprosti nam bezakonje naše i greh naš i uzmi nas za nasledstvo. A on reče, evo postavljam zavet pred celim narodom tvojim, učinit ću čudesa koja nisu učinjena nigde na zemlji, ni u kom narodu. I vidjet će delo Gospodnje sav narod, među kojim si, jer će biti strašno što ću ja učiniti s tobom. Drži što ti danas zapovedam, evo ja ću iznati ispred tebe Amoreje i Hananeje, i Heteje i Ferezeje, i Jeveje i Jevuseje. Čuvaj se da ne hvataš vere s onima koji žive u zemlji u kojoj ćeš doći, da ti ne budu zamka usred tebe, nego oltare njihove oborite, i likove njihove izlomite, i gajeve njihove isecite. Jer ne valja da se klanjaš drugom Bogu, jer se Gospod zove revnitelj, Bog je revnitelj. Nemoj hvatati vere s onima koji žive u onoj zemlji, da ne bi čineći preljubu za bogovima svojim i prinoseći žrtvu bogovima svojim pozvolite, i ti jeo žrtve njihove. I da ne bi kćerima njihovim ženio sinove svoje, i da ne bi kćeri njihove čineći preljubu za bogovima svojim učinile da sinovi tvoji čine preljubu za bogovima njihovim. Livenik bogova ne gradi sebi, praznih presnih hlebova drži, 7 dana jedi presne hlebove, kao što sam ti zapovedio na vreme meseca Aviva, jer si toga meseca izašao iz Misira. Sve što otvara matericu moje je i svako muško u stoci tvojoj što otvara matericu goveče ili sitna stoka, ali magare koje otvori matericu otkupi jagnjetom ili jaretom. Ako li ga ne bi otkupio, slomi mu vrat i svakoga prvenca između sinova svojih otkupi i da se niko ne pokaže prazan predamnom. 6 dana radi, a u 7. dan počini i od oranja i od žetve počini. Praznuj praznih sedmica, prvi na žetve pšenične i praznih berbe na završetku godine. 3 puta u godini, da se svako muško između vas pokaže pred Gospodom Bogom Izraeljevim, jer ću iznati narode ispred tebe i međe tvoje raširit ću i niko neće poželeti zemlje tvoje kad staneš dolaziti da se pokažeš pred Gospodom Bogom svojim 3 puta u godini. Nemoj prinositi krvi od žrtve moje uz hlebove kisele i da ne prenoći do jutra žrtva praznika Pashe. Prvine od prvoga roda zemlje svoje donosi u kuću Gospoda Boga svojega. Nemoj kuvati jaretom mleku majke njegove. I reče Gospod Mojsiju, napiši sebi te reči, jer po tim rečima učinih zavet s tobom i s Izraeljem. I Mojsije osta onde kod Gospoda 40 dana i 40 noći, hleba ne jedući, niti vode pijući. I napisa Gospod na ploče reči zaveta 10 reči. I kad Mojsije slažaše s gore Sinajske i držaše u ruci 2 ploče svedočanstva slazeći s gore, ne znađaše da mu koža na licu posta svetla dokle govoraše s njim. I vide Aron i svi sinovi Izraeljevi Mojsija, a tomu se svetli koža na licu i ne smeše pristupiti k njemu. Ali ih zovnu Mojsije i vratiše se k njemu Aron i svi glavari u zboru i govori s njima Mojsije. Potom pristupiše svi sinovi Izraeljevi i zapovedi im sve što mu kaza Gospod na gori Sinajskoj. A kad im Mojsije izgovori, zastrije lice svoje pokrivalo. Ali kad Mojsije dolažoše pred Gospoda da s njim govori, skidaše pokrivalo dokle ne bi izašao, a izašavši kazivaše sinovima Izraeljevim što mu se zapovedaše. Tada viđahu sinovi Izraeljevi lice Mojsijevo, gde se svetli koža na licu njegovu, te Mojsije opet zastiraše pokrivalom lice svoje dokle ne bi opet ušao da govori s njim.